Dobrodošli u našu online promociju knjige Zbirka malih kompozicija za klasičnu gitaru, koja, ako ne prva, sigurno je jedno od prvih izdanja autorskih originalnih dijela u skorijoj istoriji metodologije učenja sviranja i obrazovanja u muzičkim školama za instrument gitara u Bosni i Hercegovini. Dobrodošli i u prostor kuće Plamena mira, objekat koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim, objekat za umjetnike i umjetničko stvaralaštvo. Inspiracija i mir. Udruženje u kojem djeluju mnogi. Kuća u centru Tuzle, u centru našeg malog svijeta. U našoj online promociji ćemo da čujemo neka od djela iz zbirke, ali na način kako djela napisana za klasičnu gitaru solo mogu da se izvode i u kamernim sastavima. U ovoj godini je i 10 godina formalnog postojanja porodice Akustikum. Udruženje koje radi sa mladim umjetnicima koristeći metode međuvršnjačkog učenja i čiji najznačajniji projekat je orkestar mladih Balsika. U ovaj jubilej izlazi i ova zbirka. Autor ove zbirke kompozicija je i naš dugogodišnji saradnik Nedim Tinić, o kojem ćemo nešto kasnije, a sada poslušajmo jednu izvedbu iz zbirke. Priča autora ove zbirke počela je u Tuzli 1979. godine. Dosta je tu neispričanih priča, ali ona koja ponajviše upućuje na njegovo muzičko obrazovanje i kasniju profesionalnu orijentaciju su angažovanja u sviranju sa drugima, u različitim muzičkim pravcima, posebno u amaterskom pristupu slobodnom muzičkom stilu. Nedostatkom profesionalnog kadra učitelja u muzičkoj školi u Tuzli, autor otpočinje sa svojim pedagoškim radom u osnovnoj muzičkoj školi kao nastavnik gitare, te često i danas ističe da je pedagogija najljepši oblik kulture i razvoja društva. Svoje formalno akademsko zvanje stiče 2009. godine, a već 2011. biva dobitnik stipendije za master studije u Strasburu od strane ambasade Francuske u Bosni i Hercegovini, gdje spoznaje nove pedagoške metode i značaj muzičke analize. Iz svog živopisnog profesionalnog rada izdvaja Orkestar mladih Balsika, rok školu za djevojčice, kao i neizostavan volonterski rad sa djecom sa smetnjama u razvoju. Autor zastupa mišljenje da bi obrazovanje trebalo da bude zasnovano na nekompetitivnim metodama učenja, a posebno u muzičkom obrazovanju. U trenutku izdavanja ove zbirke kompozicija za klasičnu gitaru, autor ima već preko 20 godina pedagoškog rada sa djecom i mladim. Thank you.
nastavku poslušajmo mlade gitariste koje će izvesti neka dijela iz zbirke, a oni će nam se predstaviti sami. Veliki pozdrav svima, zovem se Amar Gulamović i dolazim iz Tuzli. Trenutno živim i studiram u Francuskoj, tačnije u gradu Strasburu. Velika mi je čast što ću za vas moći izvesti dijelo pod nazvom A Time Ago, koje je komponovao moj bivši profesor Nedim Tinić, uz kojega sam i uz čije sam nastavne metode jako brzo zavolio svijet klasične gitare. Nadam se da ćete uživati. Zdravo svima, ja sam Vasilije Toljić, iz Nikšića sam u Crnoj Gori, ali trenutno studiram u Strasburu u Francuskoj. Počastovan sam što mogu ovim putem samo da podijelim muziku našeg dragog Nedima. Veliki austrijski muzičar Artur Schnabel rekao je da je dobra muzika uvijek bolja nego što mi možemo da je odsviramo. Ja se nadam da ćete moći da osjetite svo bogatstvo i svu ljepotu ovog malog muzičkog dragulja, uprkos manama moje interpretacije. Dr. Pamko ad Astra. Uživajte. Thank you.
Pozdrav svima! Iako smo odabrali online način za promociju zbirke, teško da se kao autor mogu izvući, da ne kažem ponešto o ovom samom projektu, tako da želim samo podijeliti zadovoljstvo što je ova zbirka ugledala svjetlo dana i što će, nadam se, mladi muzičari barem malo obogatiti svoj muzički repertoar u svojoj avanturi učenja sviranja klasične gitare i obrazovanju uopšte. Zbog cijele epidemiološke situacije primorani smo na uzdržavanju od uobičajenih društvenih tokova, ali to ne znači da ne možemo naći kvalitetan način da ipak nastavimo sa svojim životima i da nastavimo da gradimo bolju budućnost i to putem obrazovanja. Ova zbirka originalnih kompozicija za klasičnu gitaru je namijenjena kako za početnike amatere, tako i za one gitariste koji istražuju svijet gitare kao svoju profesionalnu orijentaciju. Siguran sam da će svako pronaći ponešto za sebe, bilo da je tematska kompozicija u formi etide ili komad za bis. Nadam se da ćete uživati u par izvedbi koje smo snimili za vas ovdje u ovom jedinstvenom prostoru u kući Plamena Mira. Još jedanput, pozdrav svima! Dolazimo i do završetka naše promocije, gdje koristimo priliku da se zahvalimo prijateljima i saradnicima koji su na direktan ili indirektan način pomogli ovaj događaj.
i nadamo se budućoj saradnji na drugim i još kvalitetnijim projektima. Zahvaljujemo se javnoj ustanovi Centar za kulturu Tuzla, Fred Fondaciji, Kući plamena mira i udruženjima Super Rar, Balad i Jeunesse Musicale International. Thank you.